Četvrti modul zdravstvenog odgoja niječe svu antropologiju koju poznajemo, na čemu je građena baština hrvatskog naroda, rekao je monsignor Valentin Pozaić. Čovjek više nije ljudsko biće, mudro ljudsko biće, razumno ljudsko biće. Nije slika Božja, stvoreno kao muško i žensko. Čovjek postaje stroj za zadovoljavanje seksualnih poreba i možda naslada. Čovjek je pozvan ostvarivati uzvišene ideale u životu, a jedan od njih je prokreacija, sudjelovanje u nastanku novog ljudskog bića, rekao je Pozaić. Ako srušimo pojam muško i žensko sa takozvanom gender revolucijom, antropološkom, kulturalnom, srušili smo obitelj, srušili smo narod, srušili smo budućnost. Zato je takav odgoj poguban i neprihvatljiv.